Hvala što pratite naš kanal. Balkanka Serbika zna. Lajkujte i pretplatite se na naš kanal. Prva zapovest koju je Bog dao čoveku u raju bila je post. I uzevši Gospod Bog čoveka namesti ga u vrtu Edamskom da radi i da ga čuva i zapreti Gospod čoveku govoreći: jedi slobodno sa svakog drveta u vrtu, ali sa drveta od znanja dobra i zla sa njega ne jedi, jer u dan koji okusiš od njega umrećeš. To je dakle jedna vrsta, odnosno prvi post koji je Bog zadao čoveku. Tek kada je prekršio zapovest posta, Adam je pao u slastoljublje i gordost. Stoga je zapovest o postu sastavni deo zakona koji je Gospod preko proroka Mojsija predao jevrejskom narodu. Hrišćanski post vodi poreklo od Gospoda našeg Isusa Hrista. On je sam postio, govorio o postu i rekao da će njegovi učenici postiti. Sveto pismo svedoči da su apostoli prvi hrišćani postili, a tako je bilo kroz svu istoriju crkve do danas. Cilj posta je očišćenje tela, jačanje volje, uzdizanje duše iznad tela, a više od svega proslavljanje Boga i poštovanje njegovih svetih. Pravoslavna crkva uči da je post važno sredstvo za duhovni i telesni život i zdravlje. Telesni post ne koristi ako nije vezan sa duhovnim postom. Vaskršnji post se još zove i sveta četrdesetnica ili časni post. Uz ovaj post crkva vezuje post strasne sedmice, uz spomen stradanja i smrti Gospoda našeg Isusa Hrista. U toku posta ne jedemo meso, sir, jaja, ribu ni ulje. Samo se subotom i nedeljom razrešava ulje i vino. Ribu pak jedemo samo na blagovesti ukoliko ne padnu u strasnu sedmicu i na cveti. Ako blagovesti padnu pred cveti, dan pred blagovesti razrešava se na ulje i vino. To je po tipiku. Hvala što pratite naš kanal. Balkanka Serbika zna. Lajkujte i pretplatite se na naš kanal.